Poštovani slušaoci i gledaoci Radio Televizije Gradiška, želimo vam dobar dan. Mi smo već ranije najavili goste u našem studiju. Naš prvi gost je gospodin Miloš Jagodić, predsjednik Gradskog udruženja penzionera, kojem želimo dobar dan i dobrodošlicu. Hvala vam na pozivu. Drago mi je što sam prisutan ovdje u Radio Televiziji. Pozdravljam sve slušaoce, sve gledaoce, pozdravljam svoje penzionere. Želim im puno zdravlja i onoliko koliko mogu da još uvijek budu aktivni i da rade u svrhu boljeg života samih penzionera. Gradska organizacija penzionera u našem gradu je svakako jedna od bolje organizovanih. Da nam malo kažete na koji način ste organizovani i koliko ima penzionera u Gradišci? Pa Gradsko udruženje penzionera je peto po veličini u Republici Srpskoj, broji 9.626 penzionera. Od toga su članovi, znači oni penzioneri koji plaćaju članarinu 3 marke, 7.856 ili 83% penzionera. Organizovani smo u 20 mjesnih udruženja, znači imamo 20 predsjednika mjesnih udruženja, imamo 20 upravnih odbora mjesnih udruženja. Oko toga posla je angažovano je na terenu, znači Gradiške cijele, Gradiške u tih 20 mjesnih udruženja, preko 560 penzionera. Ukupan broj penzionera, da li se, da kažemo, poklapa u našem gradu, koji su članovi, da li su svi članovi udruženja? Nisu svi članovi udruženja, znači od 9.426, 7.856 su članovi udruženja ili 83%. Nažalost, članovi udruženja nisu strani penzioneri, nisu penzioneri koji imaju 1000 ili šta znam, malo veću penziju, što, evo, ovim prilikom ja ih molim i pozivam da se učlane, da budu donatori, da pomognu onim penzionerima koji imaju manje penzije nego oni. Znači, tu mi gubimo na samo 1000 članova godišnje, 36.000, a 36.000 mi možemo 70 penzionera poslati u banju. Evo, kada ste pomenuli i banju, znamo da je ovih dana bilo određenih aktivnosti udruženja penzionera, ali da napravimo mali osvrt na prethodnu godinu. Šta biste to izdvojili od realizovanih aktivnosti u prošloj godini i u prvom dijelu ove godine? Pa da vam kažem, mi smo prošlu godinu, bez obzira na koronavirus i tu pandemiju i tako dalje, ogroman posao uradili. Ja ću vam samo u kratkim crtama reći koje je to najvažnije što smo uradili. Mi smo napravili organizaciju takvu da imamo 4 ljudi koji rade humanitarni rad u udruženju penzionera, znači imamo pravnika, knjigovođu, blagajnika i ja kao predsjednik. I mi u toku godine, vjerovali ili ne, dnevno primimo najmanje 30 penzionera ili u toku godine radni dani, kad se to pomnoži, to je između 6 i 7 hiljada. Mi smo udruženje koje je kao košnica jedna, stalno neko dolazi, stalno neko odlazi, ima problema, rješavamo u kodu koliko možemo. A što se tiče, šta smo uradili? Pa puno smo uradili. Kad pričam puno uradili, evo, na primjer, pomoć u novcu od 50 do 100 maraka podijelili smo za 1800 penzionera 131.215 maraka. Pa dalje u banju Tesli smo poslali 30 penzionera, a u banju Mlječanica 25 penzionera, što onda se koštalo 28.760 maraka. Dalje je podijeljeno 132 paketa prehrane i higijene, koje je koštalo 5.280, naknada porodicima umrlih penzionera. Nažalost, moramo ovdje istaći da je 456 penzionera prošle godine umrlo, odnosno 77 penzionera više nego 2020. godine. Znači, 2021. godine je umrlo 77 penzionera, pa nisu svi penzioneri, znate, umrli od COVID-a i od toga. Ima tu mnogih razloga, nadam se u sljedećem toku ovog izvještaja moga, ja ću navesti otprilike koji su to razlozi većeg umiranja penzionera. Dalje, mogu vam reći da je naknada porodicima umrlih penzionera isplaćena 180.600 maraka, a pomoć u lijekovima, samo u lijekovima, nažalost, dođu penzioneri i donesu račun, nemaju zašto uzeti lijek.
50, 20, 30 maraka, mi smo podijelili 21. godine 58.194 marke ili sve ukupno 404.046 maraka mi smo dali našim penzionerima. Kad saberemo koliko je penzionera dobilo pomoć, to je nešto preko 2600 penzionera prošle godine dobilo pomoć od udruženja penzionera. Da li je to više odnosu na neki raniji period, odnosno da li sve veći broj penzionera traži pomoć? To je puno više nego raniji period, ali zahvaljujući i gradskoj upravi, odmah da vam kažem. Gradska uprava imala je sluha i svi ljudi koji rade u gradskoj upravi, ja im se puno zahvaljujem, oni su odvojili 90.000 iz budžeta grada za udruženje penzionera plus 65.000 domu zdravlja za liječenje penzionera do 65 godina, da ti penzioneri koji nemaju 65 godina pun, da ne plaćaju učešće tamo u liječenju i tako dalje. Tako da je to prilično dobra suma. Međutim, to još uvijek ovako, kad mi saberemo i oduzmemo, to je za nas mala suma, to je ovako otprilike 9-10 maraka po jednom penzioneru u toku godine, kad ovako saberemo. Smatram da Gradiška i da će Skupština Gradiške i rukovodstvo grada Gradiške, kojem se opet kažem zahvaljujem, jer su imali razumijevanja prema nama u rebalansu godišnjeg plana, ipak na neki način povećati na budžet penzionerima. Pa sad koliko mogu, toliko ću uraditi. Tim sredstvima svakako se dodaju sredstva od članarine. Koliko ona iznosi? Pa da, mi imamo sredstva od članarine, 3 marke, 7.000, 800 nekoliko puta 3 marke, jeste toliko i toliko, 200 i nekoliko hiljada i 90.000. Tako da nama oko 330 nekoliko hiljada dobijamo u budžet, a mi smo potrošili 404. E sad se postavlja pitanje odakle nam pare. Znate, imali smo prije mene prilično dobre ljude koji su vodili udruženje penzionera i oni su svake godine ostavljali iz budžeta, ušparali, kako se to može reći, ostavljali su tako da smo imali da namirimo taj dio, tako da nismo poslovali sa gubitkom. Kako žive gradiški penzioneri, evo s obzirom i na brojna poskupljenja, koliko iznosi prosječna penzija, možete li očekivati određena povećanja penzije u narednom periodu pored tih redovnih usklađivanja? Aha, kako žive penzioneri? Penzioneri žive skromno. Žive onako kako su naučili. Oni su bili skromni i kad su počeli raditi, nisu imali ništa. Nije bilo ni firmi, ni preduzeća, nije bilo ništa. Sve što je sada nekada bilo, malo se i rasulo to puno, otišlo je tamo gdje se ne zna gdje je otišlo, ti penzioneri su odvajali iz džepa svoga, od svoje plate i tako dalje, odvajali su da naprave fabriku, da naprave da bolje žive i šta ja znam. Međutim, sada smo došli u situaciju da upali smo iz socijalizma u kapitalizam, nismo bili spremni za to. I sada je penzija, naša penzija, prosječna za 9.426 penzionera, sa povećanjem ovo usklađivanjem sa novom godinom, sa današnjim danom, 367 maraka i 20 feniga. Prosječna penzija, to kad se uzme, to dok se plate komunalije, dok se plati struja, dok se plati i posebno ko je bolestan i tako dalje, sa tim se ne može preživjeti, nažalost, moram tako reći. U gradu Gradišci ima osiguranika, znači ljudi koji su prijaviti i koji rade, 12.134, a penzionera 9.426, to je 1,29 radnika na jedan penzioner. Ne mogu taj 1,29 radnika zaraditi za jednog penzionera. Nekad je to bilo 3, 4, 5 radnika. I nekad je bilo da su penzioneri imali svoja odmarališta, svoje sve. Međutim, sad je sve palo na udruženje penzionera, odnosno mi imamo dobru saradnju sa udruženjem penzionera, sa Republičkim udruženjem penzionera koji nam pomažu u mnogim stvarima, kao što je ugovaranje za banju, ugovaranje za drva, ugovaranje
za penzije veće, jel on mogu uticati kod vlade više nego mi koji smo na terenu. Mi na terenu radimo, kako se kaže, onaj posao koji je vrlo težak, a to je da pomognemo penzionerima koliko možemo. Koji je to iznos najniže penzije? Najniže, ovako da vam kažem samo, od, na primjer, od 200 do 200 maraka imamo 1014 penzionera, od 200 do 300 maraka 3130 penzionera, od 300 do 400 maraka 2009 penzionera, od 400 do 500 maraka 1779 penzionera i od 500 do najveće penzije u Gradici koja je isplaćena, to jedan čovjek, ima 1504 marke i 95 feniga. Ima takvih penzionera, mislim od 500 do 1500, 1494. Tako kad uzmemo da zaključak je da 68% penzionera imaju manju penziju od 400 maraka. To znači preko 6000 penzionera naših udruženja ima manju penziju od 400 maraka. Pa se postavlja pitanje kako to rasporediti, kako to uvesti nekako da normalan život i tako dalje. Nažalost, mora se konstatovati da penzioneri su ostali usamljeni u svojim domaćinstvima. Da. Obično jedan ili dva penzionera žive ili imaju sinove i tako dalje koji su se raselili po bijelom svijetu i oni su ostali tu da se snalaze kako znaju i umiju. Nažalost, mnogi i umiru, a ne znamo kako. Ja sam na sve jednom skupštini mjesnih udruženja koji smo održali prošlog mjeseca razgovarao sa svim penzionerima koji su, jednostavno oni su skromni, oni su rekli daj predsjedniče, ako postoji mogućnost da Republičko udruženje utiče na vladu da se te penzije ne samo usklađuju, nego da se povećaju. Tako da je donijeta odluka da se poveća penzija 10%, koja će biti isplaćena majska penzija početkom juna, tako da 10%. Eto, sada 10% je za ovaj način dizanja cijena i tako dalje, to je već potrošeno, tako da ćemo morati već sljedeći 2-3 mjeseca tražiti opet povećanje penzija, jer nemoguće je stvarno izaći na kraj sa ovim cijenama. Evo da se malo osvrnemo i na lijepe teme, možemo to tako reći. Bilo je izleta nedavno, bilo je druženja, velika zainteresovanost, o čemu se radi? Je bio počast, kako se kaže, da je to, svi su se bili začaurili u svoje neke bunkere i šta ja znam, niko ni s kim nije išao, odrodili smo se nekako, šta ja znam, bojali smo se i bolesti i svega i svačega. Evo, na koncu dobili smo zeleno svjetlo da možemo organizovati izlet i mi smo u subotu organizovali izlet za 50 penzionera, i otišli smo u Petrovo, na Ozren, obišli manastir, obišli tamo. Tako da su penzioneri se opustili taj jedan dan. Ali mogu vam reći da već sutra u 7 sati ispraćamo 26 penzionera o trošku udruženja penzionera u Banju Teslić, najbolesniji penzionera i tako dalje, koji će ostati tamo 10 dana. Obezbijedili smo i prevoz i dovoz i stručnu ekipu koja će ispratiti, medicinsku sestru i sve ostalo, tako da naši penzioneri su, kažem, skromni i zadovoljni onoliko koliko imaju. Ali vrlo vrijedni. I danas, vrijedni, ne samo da su vrijedni što se tiče rada u udruženju penzionera, oni su vrijedni na svojim njivama, oni su vrijedni u svojim kućama, nažalost, posebno gradske sredine, one svaki drugi, treći stan je prazan ili jedan penzioner u njemu i tako dalje, nema komšija, nema ništa. Bilo bi dobro kad bi učinili neki humanitarni gest, svaki od nas penzionera, pa kad vidi da ne može izaći penzioner, da mu se ode uzeti hleba, da mu se naloži vatra ako ništa drugo. Pa u selu, ako vidiš da nema dima kroz dimnjak, a znaš da živi jedan ili dva penzionera, trebalo bi se navratiti pa vidjeti. Pa mi, to je život, nije to. Samo se tako može na neki način pomoći penzionerima. I mali znak pažnje je značajan. Pa da. Od narednih aktivnosti koje ste planirali, da li biste još nešto izdvojili? Pa ove godine, odmah da vam kažem, mi smo
odnosno prošle godine smo upisali 4200 metara prostornih drveta za 468 penzionera. Onda imamo kasu uzajamne pomoći gdje dajemo od 500 do 1000 maraka na godinu dana otplate bez kamata, bez ičega. Kad čovjek treba da ode da se liječi negdje u Beograd ili šta ja znam, u Banja Luku, treba dosta ljudi koji donese račun da je lijek košta 500 maraka. Onda mi tu uskačemo sa našom kasom uzajamne pomoći koji oni su dočekali, mislim to je najveći potez udruženja penzionera već unazad nekoliko godina i mi imamo sada 446 članova kase uzajamne pomoći, mi smo podijelili 280.000 maraka pomoći penzionerima koji otplaćuju. To je ujedno i čuvanje novaca a najveća pomoć penzionerima. Hvala vam lijepo, Miloše, što ste danas bili naš gost. Hvala i vam. Želimo vam dobro zdravlje i mnogo aktivnosti u narednom periodu. Hvala vam najljepša i mi vama želimo da se što više tehnički opremite i da budete što više prisutni ne samo kod penzionera nego i u selu i u mjesnim zajednicama. Nisam spomenuo mjesne zajednice, propustio sam. Mislim recite, da mjesne zajednice vremena, da. Ne sarađuju puno sa penzionerima, što je velika šteta. To je velika šteta jer udruženja penzionera su najveće organizacije u mjesnim zajednicama. Pa tako da ponekad se imamo dojam da penzioneri na neki način služe samo eto, kad treba ići na glasanje da se to glasa i tako dalje. O tom potom. Evo, nadamo se da će se to na bolje sve promijeniti u narednom periodu, da će biti više komunikacije i aktivnosti. Da, hvala vam najljepša. Hvala i vama još jednom, poštovani slušalci i gledalci Radio Televizije Gradiška. Naš gost danas bio je Miloš Jagodić, predsjednik Gradskog udruženja penzionera. Hvala vam za pažnju.